Nudim brak po propisima Islama. I za zakonitu suprugu uzimam. Ovdje prisutnu Hanumu. Od sada do kraja svoga života. Uzvišenog Allaha molim da nam da bereket i milost u ovom svečanom činu. A sada pozivam mlade da pristupe ponavljanju svečane izjave. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha Đelešanuhu. A pred prisutnim svjedocima prihvatam ponuđeni brak po propisima naše vjere i za zakonitog supruga uzimam ovdje prisutnog muža od sada pa do kraja svoga života. Uzvišenog Allaha molim da nam da bereket i milost u ovom svečanom činu. Zahvaljujem i pozivam da pristupite potpisivanju vaših izjava. Papiri su pred vama. Sada deklarišu protokol. Slijedeći Kur'an i sunet našeg pejgambera, a na osnovu ovlasti organa i institucija islamske zajednice, proglašavam sklopljenim brakove naših vjenčanih džematlija. Allahu ekber. Molim Allaha Đelešanuhu da vam svima podari dobro zdravlje i dug život. Starost bez tegoba i život bez poteškoća. Selamet na ovom svijetu, Allahovu milost na budućem svijetu i da vas sretne i zadovoljne spoji u džennetu prema kojem svi težimo. Amin. U ime Medžlisa Islamske zajednice Sanski most, u ime naša oba džemata, te u ime svi u nas ovdje okupljenih, iskreno vam čestitam. Allahu ekber, la ilaha illallah, huvallahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, huvallahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, huvallahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Sada ćemo proučiti ašere za kraj
večerašnjeg programa, a poslije ašerata bit će upriličena nikah dova koju će nam proučiti magistar Izudin Efendija Ilić. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي زوج الأرواح بالأشباح وحل النكاح وحرم الشفاح. والصلاة والسلام على رسولنا محمد عليه الصلاة والسلام نبيك الذي بين الحرام والمباح وعلى آله وأصحابه الذين هم أهل الصلاة والفلاح. قال الله تعالى وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. قال النبي عليه الصلاة والسلام النكاح سنتي فمن لم يعمل بسنتي ليس مني. بسم الله وعلى سنة رسول الله. Hvala Allahu uzvišenom. Neka je Allahova milost i spas na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dragi Allahu, mi smo evo obavili ovaj vjerski čin, šerijetsko vjenčanje. Vjenčali smo ove supružnike koji su stupili u bračni život po propisima Islama. Allahu, učini ove brakove blagoslovljenim i podari bračnim drugovima slogu i ljubav. Allahu, ne dozvoli da među njima bude svađe i nesloge kao i ljutnje i međusobnog izbjegavanja. Milostivi Allahu, uspostavi među njima sklad, kao što se uspostavio između Hazreti Adema i Hazreti Have, između Muhammeda a.s. i Hazreti Hatidže, te između Alije i Hazreti Fatime. Allahu, podari im svako dobro, ugodnu starost, dug život i obilnu opskrbu. Gospodaru naš, podari nam dobro na ovom svijetu i dobro na budućem svijetu i sačuvaj nas džehennemske patnje. Allahu naš, budi uz nas, a ne protiv nas, a ove bračne drugove učini da budu vjernici, čestiti muslimani i da budu od onih za koje si ti u Kur'anu rekao Bismillahirrahmanirrahim, la haufun alejhim wa lahum jahzanun, za njih nema straha i oni ne treba da se žaloste. Dragi Allahu, uslišaj nam ovu dovu i ogospi nas svojom milošću i dobrotom. Hvala ti, gospodaru svih svjetova.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل منا بحرمة الفاتحة. Mama, možemo mi ići na sladoled? Evo, sugerisano mi je da vam prenesem da se ne raspate prije nego što pojedete svadbenu tortu. Ovo je zaozbiljno. A pozivam ponovo magistra Ilija Zemervedovića da vam prenese samo neke bitne informacije, kao i Enu Zukić. Budem.